Evo, rodila mi se neka ideja da nazikam vojnika kako ore asfalt. Baš mi se rodilo. Pa ne kore. Pa samom ona mašina zjapi onako. A pa što ima landuhanit? Ni za šta. Ili sloboda nijes? Pa eto ne kore onda. Pa mogu misliti ujutru kad se ustanu, otvore vrata i ugledaju umjesto onog asfalta obradivu površinu. Joj, njihovoj sreći, kraja neće biti. Ma mogli su samo sanjati o tome. A njemu to nije ništa. On to začas i ocreće. I eto, i vaza se nađu neki da kažu što? A pa eto što? Da vrati, da vrati osmijeh lica. Zar nije to Sasvim dovoljno. Da što je i predovoljno. I pre e što ne mogu? Ma ne mogu one što tako. Ne mogu i nikako.